Od grešaka koje ljudi čine u namazu jeste pokrivanje usta u namazu. Pokrivanje usta u namazu. Došlo je u hadisku Tirmizi kod imama Ebu Dauda ibn Huzejme sa dobrim lancem prenosila se Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio neha ani sedli fi salati wa an yughatta ar-rajulu fa. Zabranio je sedl i zabranio je da čovjek pokrije svoje usta. Šta je sedl? Oko sedla se islamski učenjaci razilaze šta znači te riječi. Sedl. Kod imama Šafije je sedl da staviš odjeću, ovaj džube, staviš na sebe i ono padne dole do zemlje. Pa bude nešto kao šta? Spuštanje odjeće, samo nije od izara, znači odakle ide donji dio, već sa ramena. Pa bi to bilo znači otprilike isto značenje u pogledu spuštanja, tako odjeće. Neki kažu da je to stavljanje odjeće na ramena, a da su ruke znači van, nisu znači u rukavima, nego van. I čovjek tako klanja, znači samo ima odjeću. To se često vidi dole kod hatiba i šehova, samo stavi znači na ramena. A nije odjeću znači ovaj jednu do druge, znači ovaj stavi jednu preko drugu, znači da se umota u potpuno odjeću, nego je tako otvoreno. Kažu, ako se umota i ako tu odjeću približi jednu ka drugoj rukama i drži, da to nije sedlo. I to je ispravno mišljenje. Znači da čovjek ne učini, znači ne stavi samo tako kaput na leđe i tako znači klanja sa kaputom, nego najbolje znači da jeli, stavi ruke budu u rukavima. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio u namazu. I zabranio je da čovjek pokrije znači svoja usta. Naravno, nije da pokrije svoja usta rukom ako mu se zijeva. Iako je propis zijevanja u namazu, mimo namaza čovjek kada zijeva treba staviti ruku, znači na usta, i stisnuti koliko može. Je tako, kada zijeva. A u namazu, ako zijeva, neće stavljati ruku na usta, nego se strpi koliko može. Šetan ga tjera da otvori usta, a oni drži, ne da da se otvore. E to je u namazu propis. U namazu ne ide ruka šta na usta, kao što je, znači da se drži, kao što ide mimo namaza. Pa su tu, znači, propisi različiti. I kako je čovjek jednostavno vraćao praktikovat vjeru kad zna? Znaš kakav je propis i ne boli te glava. Uradiš i ideš dalje svojim putem, znači koliko ljudi uradi propis i nakon toga nazove ujutru, kaže Allah mi oka sklopio nisam. Uradio nešto i oka sklopio nije. Nije mogao smirno spavati, to što se radio ispravno. Ali on nije znao. Znači, kada čovjek poznaje propis, onda lahko može, je li tako, ovaj, i to je tako ne samo u vjeri, to tako se uvijek, u svim stvari. Tako je u medicini, tako je, znači, u svim poljima čovjek ovih segmenta čovjekovog života. Pa je čovjeku zabranjeno, znači, da pokrije usta, znači, obično što se radi gutrom, da se stavi na svoj mota, ili turbanom, nečim što ima, ili odjećom, da se pokrije, slično tome. Ovaj, to je bilo poznato kod selefa ranije da su pokrivali lice da se ne zna ko su. Kao Osman, radi Allahom, imao njega vjerodostojno predanje, koga bilježi, koliko se sjeća, Ebu Nasir al-Maruzi, Ibn Nasir al-Maruzi u svom delu, da zovemo Kadri Sala, da je Osman došao iza Mekabu Ibrahima, pokrio svoje lice, umotao lice, da se ne zna ko je, i na jednom rekiatu proučio cijeli musaf. Na jednom rekiatu proučio i došla su predanja različitim putevima, koja su vjerodostojna od Osmana da je to uradio. To se prenosi od Hanife da je dug niz godina tako klanjao, Allah onemo ispravnost svega toga. Uglavnom, ovaj, kada je reč o velikanima, ništa nije nemoguće. Iako je to suprotno sunnetu. Suprotno je sunnetu proučiti na jednom rekiatu Kur'an, cijeli, to je suprotno sunnetu, i suprotno je sunnetu pokriti lice. Kako je Osman mogao raditi suprotno sunnetu? Nije znao za ta predanja. Nije do njega došao taj hadis. Ništa više od toga. Da je došao hadis, ne bi Osman to sigurno radio. Nemoguće je znači da Osman ili bilo ko drugi od ashaba uradi, zna za sunnet i uradi suprotno sunnetu. To je nemoguće. Osim Allahu dragi da je prisne, ne steče o tome. Pa je, znači, zabranjeno pokrivanje usta.